Jedan 0 za ekipu Grijel Miloš, autogol. Šteta, a ti takav Tračara. Najgore. Tračara. Ekipa Štatu Bije izjednačila na 1:1. Strelac Radukić. Dva 1 za ekipu Grijel Miloš. Strelac Panić. Gledaj u golmana. Sići ti dole. Utakmica je završena rezultatom 3:1 za ekipu Grijel Miloš. Ekipa Grijel Miloš se plasirala u polufinale. Počinje treća četvrtfinalna utakmica između ekipa Planet Twin 365 i Pekara Mačvanka. Jedan 0 za ekipu Planet Twin 365. Ekipa Pekara Mačvanka je izjednačila na 1:1. Strelac Ninković. Jedan 0 za ekipu Planet Twin 365. Strelac Maksimović. Ostaje 1:0 za Planet Twin. Bravo! 2:0 za ekipu Planet Twin. Ajmo, Boka! 2:1 Filip Kojić. Nadio si Kojo, nije pomenuo, nadio si Kojo. Ajde, Boki, pa da čuskamo, ajde! Namesti mirno, Boka! Eto je. Mirno, 9, Boka. Ajde, papa. Bravo! Ekipa Planet Twin 365 je u polufinalu.
Za plavi. Radim moć. Naprijed crveni! Ajde, sviraj kraj. Ajmo! Evo ga, izdao! Nato! Naprijed, naprijed. Nokala Ata nije pogodio penali u školu. Žuti Pekiću, nemoj ga sad tu. Da je tako, ja ne bih rekao idiota. Bravo! Čekaj ga! Ajde, kume! Nema jaki je. Ajde, Đuka! Đule, još jedan! Ajde, Đuka! Još jedan, Đule! Majke, me kućem se presrećao. Prije mjesec dana igrali. Ajde, nije. Ili gol, a najbolja šutni gol. Ajde, Sike, vrate mu. Pa Sike, daći mi sad. Bravo, bre! Bravo, bre! Ajmo, bre! Bravo! Peneli je bilo, već što. Tako je, bre!